Crna Gora je sinoć izabrala. Jakov Milatović pobjedio je Mila Đukanovića sa 20% glasova razlike. Na ulicama Crne Gore slavilo se do kasno u noć, ali uz srpske trobojke, tri prsta i mrtvačka zvona za palog predsjednika. Sinoćnje slavlje pokazalo je koju je stranu izabrala Crna Gora. Ipak, pali predsjednik i u porazu dostojanstven. Protivniku je čestitao i poželio uspješan mandat. U razloge poraza nije ulazio, a nije za poraz ni krivio njih 11. Nije kazao da ih je bilo previše i da ih je bilo 9, sigurno bio bolji. Tako se gubi. Na potezu je sada novo izabrani crnogorski predsjednik Milatović. Da dokaže i vlastitom narodu, a i komšijama, da nije ono čime su ga proglasili, produženom rukom Srbije. Morat će Milatović zarad dobrosusjedskih odnosa dati svoj javni stav po pitanju genocida u Srebrenici. Iznošenje tog stava do sad je vješto izbjegavao. Morat će se očitovati i po pitanju aspiracija manjeg entiteta da postane nezavisan. Time će pokazati poštuje li suverenitet Bosne i Hercegovine. Narednih 5 godina Milatović će voditi Crnu Goru. U Evropsku uniju ili srpski svijet otkriće se već u narednim mjesecima. Nakon prebrojanih glasova Centra za monitoring i istraživanje, pobjednikom predsjedničkih izbora Crne Gore proglašen je Jakov Milatović sa prednošću od 20% glasova više u odnosu na aktuelnog predsjednika Mila Đukanovića. Ubrzo je u izbornom štabu Pokreta za Evropu Sad uslijedilo veliko slavlje propraćeno brojnim vatrometima. Javnosti se potom obratio novo izabrani predsjednik. Večeras je Crna Gora napravila jedan odlučan korak naprijed. Rekla s Bogom, presudno s Bogom, ovom prevaziđenom režimu gospodina Đukanovića i napravila korak naprijed ka bogatijoj, pravednijoj, ravnopravnijoj, ljepšoj i evropskoj Crnoj Gori i neka nam je sa srećom. Osim o uvođenju Crne Gore u Evropsku uniju, Milatović je u svom govoru posebno naglasio održavanje odnosa među zemljama Zapadnog Balkana. Mi ovdje želimo da kažemo da Crna Gora želi najbolje moguće odnose sa svim zemljama Zapadnog Balkana. Mi želimo zajedništvo, slogu i napredak u evropskom Zapadnom Balkanu. Nakon poraza iz štaba DPS-a se obratio sada već bivši predsjednik uz čestitke upućene Milatoviću. Završeni su predsjednički izbori u Crnoj Gori. Crna Gora je izabrala. Ja taj izbor poštujem. Čestitam Jakovu Milatoviću na povjerenju koje je dobio na predsjedničkim izborima. Želim mu da bude uspješan predsjednik, jer ako on bude uspješan predsjednik, to može značiti da će i Crna Gora biti uspješna država i da će se kretati ka svom cilju. Slavlje pristalica pobjedničkog tabora se ubrzo proširilo ulicama Podgorice. Stotine automobila prepunih građana koji slave pobjedu i imenovanje novog predsjednika Crne Gore, države čija se zastava sinoć nije mogla vidjeti u njenom glavnom gradu. Slavlje bez državnih obilježja ipak nije najskandaloznija slika pristigla iz susjedne zemlje. Na društvenim mrežama pojavio se snimak monaha Pavla Kondića, koji u manastiru Stanjevići na domak Budve zvoni mrtvačka zvona za odlazećeg predsjednika Mila Đukanovića. Šta za Boga to radiš? Evo mrtvački zvonim za Mila da ode na smetlište istorije krvomutnik. Srećan put! Prizori su to koji ni u kojem slučaju ne idu u prilog najavljivanju Evropske Crne Gore. Đukanović je naglasio da će do posljednjeg dana mandata 21. maja raditi najbolje što zna. Milatović je Milov poraz okarakterisao kao odlazak posljednjeg diktatora u Evropi uz poruku da je ozvaničena pobjeda pomirene Crne Gore.